Joe Biden is getting the job done for people just like me. Ovo je samo jedan od brojnih oglasa koji će glasače vidjeti ovog mjeseca. Namjenjeni su ljudima koji nisu bijelci. Medijski paket vrijedan je 14 miliona dolara. Zatim najava više od 16 milijardi dolara za tradicionalno afroameričke koleđe i univerzitete, za koje zaposleni kažu da je bez presedana rekordan iznos. Krajem prošle sedmice predsjednik Joe Biden posjetio je Muzej afroameričke historije, proslavljajući 70. godišnicu pobjede za građanska prava na obrazovanje. Moj prethodnik i ekstremni maga prijatelji su protiv raznolikosti, jednakosti i inkluzije širom Amerike. Oni žele državu za neke, ne za sve. Birači afroameričkog porijekla pomogli su Bajdenu da pobjedi bivšeg predsjednika Donalda Trumpa 2020. Oni ga i dalje podržavaju, ali nedavne ankete pokazuju da oko 20% mlađih osoba ove populacije bira Trumpa. Vlasnica kafića Shana Gray jedna je od njih. Demokratska stranka ne samo da je uzela glasove afroameričkih birača zdravo za gotovo, nego je i omalovažila njihov glas. Trump se dodvorava glasačima afroameričkog porijekla često navodeći svoje pravne probleme. Onda sam optužen drugi, treći i četvrti put i mnogi su kazali da me zato afroamerikanci vole jer su bili povrijeđeni i diskriminirani. Svi smo vidjeli snimak šale i znate koju je prihvatio više od bilo koga drugog. Afroameričko stanovništvo, to je nevjerovatno. Bivši predsjednik je svom predizbornom timu dodao bivše rivale. Jedan od njih je američki senator i bivši predsjednički kandidat Tim Scott. Imamo priliku ne samo da zadržimo svoj novac, već i da odgajamo svoju djecu. Iz Trumpove kampanje su za glas Amerike kazali, afroamerički i latinoamerički birači kao i svi Amerikanci sada su u mnogo gorem položaju nego što su bili pod predsjednikom Trumpom i svaka anketa odražava tu stvarnost. Međutim, Dana Williams, dekanesa postdiplomske škole Univerziteta Howard, s tim se ne slaže. Mislim da ankete i dalje imaju problem sa vjerodostojnošću kada je riječ o biračima afroameričkog porijekla, jer se unaprijed zna koja će pitanja biti postavljena, kao i gdje otići kako bi se napravila razlika. Dobit ćete sasvim drugačiji odgovor ako odete u afroameričku crkvu ili na univerzitet. U nedjelju Biden je razgovarao sa afroameričkim studentima na Morehouse Koleđu, kojeg je pohađao lider za građanska prava Martin Luther King Jr. Ali da li su ovo sedmični dogadza i dovoljni da vrate afroameričke glasove? Do izbora je ostalo manje od šest mjeseci.